Nikčević, šalje loptu napred Milojević. Malo i neodlučan Điga u ovom duelu sa Melom. Milojević, Melo, Melo, dobar je centar šut, Čukarički vodi. Vodi Čukarički 1-0, gol je postigao Rogan. Ali... mislim da je na centar pokazala Jelena Cvetković, iako su je opkolili futboleri Crvene zvezde. Još je nam ovaj napad, sjajan centar šut Mela.